Dobrodošli u vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu 13. januar. Republička izborna komisija usvojila je sinoć ukupan izveštaj o rezultatima izbora održanih 17. decembra, prema kojima u Skupštinu Srbije ulazi 10 lista, od kojih je lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane osvojila najviše mandata 129, Srbija protiv nasilja 65 mandata, SPS 18, NAD 13, Mi glas iz naroda 13 mandata, SVM 6 mandata, Zukorlić 2 mandata, Ugljanin 2 mandata, Kamberi 1 mandat, a Ruska stranka 1 mandat. RIK ima 10 dana od usvajanja ukupnog izveštaja o konačnim rezultatima izbora da dodeli mandate poslanicima. Prijava građana za korišćenje vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji počinje u ponedeljak 15. januara na šalterima javnog preduzeća Pošta Srbije. Pravo na vaučere imaju zaposleni čija zarada ne prelazi 80.000 dinara, nezaposleni penzioneri kao i lica starije od 65 godina koje ne ostvaruju pravo na penziju, nosioci prava na tuđu negu i pomoć, ratni vojni invalidi, studenti i nosioci poljoprivrednih gazdinstava. Građanima će biti na raspolaganju 100.000 vaučera u maksimalnoj vrednosti od 10.000 dinara koje mogu koristiti u ugostiteljskim objektima koji učestvuju u sistemu dodele vaučera. U Srbiji je do 12. januara laboratorijski potvrđen 1051 slučaj velikog kašlja, izjavila je direktorka Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, Verica Jovanović. Ona je kazala da epidemiolozi Gradskog zavoda za javno zdravlje prate kretanje ove infekcije na teritoriji svih okruga Srbije i da u ovom trenutku nema potrebe za proglašenjem epidemije. Srpska nova godina će i ove godine večeras biti dočekana na trgovima mnogih gradova u Srbiji uz bogat muzički program, a ponegde će biti organizovan i vatromet. Iako nije zvanična nova godina, ona se slavi u balkanskim zemljama Srbija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija i pravoslavni delovi Hrvatske. Također se slavi u Rusiji, Belorusiji, Ukrajini, Jermeniji, Moldaviji i Gruziji. Na ovaj dan obeležava se i obrezanje Isusa Hrista i Sveti Vasilije Veliki. Srbi praznik posvećen obrezanju Isusa Hrista nazivaju i Mali Božić, pa se u mnogim krajevima na ovaj dan ponavljaju neki obredi svojstveni praznovanju Hristovog rođenja. Također, veruje se da na ovaj dan u kuću treba uneti neku novu stvar kupljenu toga dana, kako bi kuća i ukućani tokom cele godine imali napretka. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici uoči proslave pravoslavne nove godine apeluje na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače motornih vozila, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Također apeluje na građane da ne remete javni red i mir, posebno upotrebom pirotehničkih sredstava koja mogu prouzrokovati povrede, požare i eksplozije. Apelujemo na vozače da ne voze ukoliko konzumiraju alkohol i da brzinu vožnje prilagode uslovima saobraćaja i stanju puta. Pripadnici policije obavljaće pojačane kontrole saobraćaja i pojačane patrolne i pozorničke aktivnosti u cilju bezbednosti i sigurnosti građana. Klizalište na trgu u Staroj Pazovi i ove zime predstavlja pravu radost za ljubitelje klizanja i zabave na ledu. Najmlađi sugrađani su ceo zimski raspust proveli upravo na ovom mestu sa drugarima ili roditeljima, zabavljali se i družili, pri čemu su neki već znali, a mnogi su upravo ove zime savladali klizanje. Druge sezone klizanja na trgu dr. Zorana Đinđića u Staroj Pazovi beleži se velika posećenost, čemu doprinose besplatne klizaljke i rekviziti za bezbedno klizanje, a do pre nedelju dana bili su i autići na ledu. Uz obaveznu toplu odeću i klizaljkama na nogama, najmlađi mogu da provedu kraj zimskog raspusta, jer ova ledena avantura u Staroj Pazovi traje do ponedeljka 15. januara.
Prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u opštini Stara Pazova biće održana sutra, 14. januara, u Novim Banovcima. Crveni krst Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi pozivaju na humanost i u ovoj godini i sve davaoce krvi i one koji će to postati da dođu u osnovnu školu Nikola Tesla i od 9 do 13 časova podrže akciju. Finalnim utakmicama u tri kategorije sinoć je u sportskoj sali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava završen božićni turnir u malom fudbalu u Novoj Pazovi. Takmičilo se čak 36 timova, a kome je pripao pehar za prvo mesto i kako je turnir izgledao u prilogu koji sledi. Sinoć je u Novoj Pazovi uspešno završen tradicionalni božićni turnir u malom fudbalu u organizaciji kluba malog fudbala Nova Pazova, a pod pokroviteljstvom mesne zajednice Nova Pazova i opštine Stara Pazova. U okviru 31. turnira fudbaleri su se takmičili u tri kategorije. Prvo mesto u okviru biznis lige pripalo je ekipi Vodovoda, koja je sa 4-2 savladala ekipu ULN Jelena. Kod omladinaca pehar za osvojeno prvo mesto otišao je ruke fudbalera GSP Beograd, koji su sa 6-0 slavili nad timom Petrović Trans. Publika je imala prilike da uživa i u sjajnoj igri na petoparcu, koju su prikazali pobednici turnira u seniorskoj utakmici ekipa Luja Company. Oni su sa čak 10-2 pobedili ekipu Girone i tako zasluženo dobili pehar i novčanu nagradu u iznosu od 350.000 dinara. Generalni pokrovitelj svega ovoga je opština Stara Pazova, bez njih ništa ne bismo mogli da uradimo. Turnir traje, kao što sam rekao, već 31 godinu i planiramo da on traje još neke naredne generacije. Ja se sjećam ovog turnira kad sam bio dete i kada sam gledao ovde i Pericu Ognjenovića i Dejana Stankovića, neke majstore futbala. Naravno, evo sad imamo priliku da to isto pogledamo. Ovo su neki majstori futbala Crvene zvezde, sticamo okolnosti. Sljedeće godine možda dovedemo i Partizan, uopšte nije bitno. Bitno je da turnir ima neki značaj i da samim tim povećava svoju popularnost. Pored sportskog rivalstva, turnir je bio prilika za druženje i okupljanje lokalne zajednice, pa je tako mesto na tribinama zauzeo i predsjednik opštine Đorđe Radinović. Revijalnu utakmicu bez rezultatskog značaja odigrali su i veterani Srema, koji su sa 4-3 savladali veterane Crvene zvezde. Drugar iz organizacije me pozvao, igrali smo davnih dana veliki fudbal profesionalni zajedno. Imao je neku viziju da odigramo protiv momaka iz Crvene zvezde i rado sam se odazvao i nadam se da će u nekoj skorije budućnosti biti još ovakvih događaja. Mi smo prijatelji sa Pazovom, sa predsjednikom i on nam pomaže u razvitku i po utakmicama i malo i pomaže i u finansijskom delu, tako da mi vrlo rado idemo gde on kaže. Na celoj njegovoj teritoriji mi dolazimo svake godine, igramo veliki fudbal, družimo se i lepo nam je ovdje. Ovogodišnji božićni turnir u malom fudbalu bio je praznik sporta, zajedništva i fair playa. Svi učesnici pokazali su svoju strast prema fudbalu i dali sve od sebe da se takmiče na najvišem nivou, a mi smo sigurni da će sljedeći turnir biti još uspješniji i da će privući još veći broj ljubitelja fudbala. Drugog dana vikenda ujutru hladno uz umeren do jak mraz, ponegdje i kratkotrajnu maglu. U toku dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 8 do minus 3, a najviša od 3 do 8 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.